Pa dobro, evo samo kratko, prosto je vrlo složena priča, stručna i nažalost dobrim dijelom je naravno i politička, vezano za, da počnemo nešto malo, pošto je era populizma koju živimo, ajde ja ću početi od ovoga kečapa. Ako se od Sarande do Novog Sada dobija od paradajza kečap, onda ne znam kako sve stroge granice fitosanitarnog standarda stiže ovaj vrlo kvalitetni i dobro prodavani paradajz iz Turske u Crnogoru. Znate, mislim, to su činjenice. S druge strane, CEFTA. Moje ministarstvo ga je koordiniralo pregovore davne 1204. i 5. Vodili smo pregovore i za SAA sa Evropskom unijom i završili smo pregovore za Svjetsku trgovinsku organizaciju, samo nas jedna zemlja malo bila blokirala, ali sve smo to završili. Znači, znam šta znače pregovori i radila sam mnogo intervjua sa uvoznicima i izvoznicima za renomirane međunarodne organizacije. Niko ne bježi od toga da je CEFTA puno doprinjela liberalizaciji trgovine u regionu. Znači, CEFTA sama po sebi je prvo skinula skroz carine, što je izuzetan napredak i što je dozvolilo biznisu da se razgrana. S druge strane, mnoge laboratorijske analize su priznate, memorandumi o saradnji su potpisani, protokoli su napravljeni, znači, prihvatili su oni standardi Svjetske trgovinske organizacije kroz trade facilitation, napravljen je posebno vrlo teško pregovarani sporazum uslugama kojima se za 7 regulisanih propisa već priznaju diplome za građevinske inženjere, za veterinare, za doktore, za medicinske sestre, za babice. Znači, ono što je nesporna diploma, to je već danas potpuno priznato. I onda CEFTA je došla politički skoro do svoga kraja. Ona nije, jer ona već pregovara i posebni protokol o trgovinskim pregovorima u slučaju sporova, ali problem je političke prirode. Znate da je CEFTA potpisao ispred Kosova UNMIK, i da po tehničkom sporazumu iz 2012. UNMIK može na dobijeni predlog da ovlasti administraciju Kosova, da ide na CEFTA sastanke, da tamo predstavlja interese Kosova i onda je postao problem na kraju negdje kod potpisa. Uglavnom, CEFTA je kao međunarodni ugovor koji 6 država regije jednim dijelom i finansira, četvrtinu daje Evropska unija, četvrtinu Srbija, 50% ostali drugi, to je takav mehanizam finansiranja koji smo nasledili kad je Hrvatska izašla. Znači, CEFTA je dosta postigla, zna se kako se prave platforme, vlada utvrđuje pregovore, to se posle ratifikuje ako treba u parlamentu ili se na nižem nivou priznaje na sjednicama vlade. Stručna tijela pregovaraju, postoji mehanizam finansiranja, postoji budžet, postoji strukture, postoje pravila. Samo iz IPA3 dobili smo 21 milion za unapređenje graničnih prelaza, znači da sam mjerom mogućeg. Pošto je CEFTA kroz ovaj politički odnos, nažalost, blokirana, prosto je i Evropska unija malo zastala. Dobili smo jedan prazni prostor gdje se onda pojavljuje ova inicijativa i ona ima izvorno lokalno vlasništvo. Ona je nastala kao predlog nekoliko država, prvenstveno Srbije i Albanije i naravno Sjeverne Makedonije. Mi imamo rezerve. Ne mogu sada da oblažem sve rezerve. Imamo i mi u Crnogorskoj panevropskoj uniji istraživanje na engleskom jeziku, je dostupno knjiga koja je radili 10 zemalja, 4 iz Višegrad grupe i 6 iz regiona, gdje smo napisali kako koja zemlja to vidi, koja je razlika između stare i nove CEFTA i koja su otvorena pitanja između akcijnog plana za zajedničko regionalno tržište i koje su otvorena pitanja vezano za Otvoreni Balkan. Znači, Otvoreni Balkan je ideja Balkana bez granica. Balkan je, nažalost, jedno pežorativno ime koje asocira da ako nema granica, malo se slabiju kontrole, nije samo 4 ekonomske slobode, nego tu ima i vladavine prava, ima mnogo drugih oblasti koji su važni za evropske integracije. Znači, kad postoje problemi sa granicama, kad postoje problemi sa međusobnim priznanjima, kad imamo nejedinstven glas neke od članica, onda teže funkcionišu međunarodne organizacije i međunarodni ugovori. Znamo takozvanu No Flag Initiative koja funkcioniše na međunarodnim skupovima već više godina, znači nema zastava. Znamo inicijativu da se zemlje u mnogim analizama više ne zovu zemlje, nego se zovu partneri ili administracije. To je naša stvarnost, prosto se malo pazi na terminologiju i pokušavaju se ne dirati osjetljiva pitanja jer smo u nekoj vrsti blokade kada je dalja liberalizacija u pitanju. E sad, pojavljuje se inicijativa Otvoreni Balkan u situaciji kada je Berlinski proces zastao. I zato sada ja prvo bih rekla da je jako dobro što Berlinski proces se vraća. Jer zašto? Imamo taj akcioni plan, da ga sad ne tražim, njega je 6 država priznalo. Znači, tu nismo se dijelili. A Otvoreni Balkan nas je podijelio.
ne vjerujemo jednako. I onda, kad mi sad vidimo taj akcioni plan, i evo, CEFTA je za te novce kako dobija od svih nas, napravila podloge, znate, za sve sporazume. I onda su u Otvoreno Balkanu uzeli prvo 4, posle još 4, sad već jedan veliki niz sporazuma, koji su uzeli CEFTA podlogu, koja je napravljena za sve nas. Malo su je modifikovali i onda su je usvojili na Otvoreni Balkan. E sad šta radi Berlinski proces? On uzima iste te CEFTA podloge, koje su takve pa takve, i vraća ih na 6. Znači, onu prvu važnu dimenziju koju smo izgubili kroz ovu podjelu, Berlinski proces pokušava da obnovi tako što to sad nudi 6 vlada 3. novembra u Berlinu. Ja mislim da je to za region generalno dobro. Jer ako imamo 6 u startu, onda imamo šansu da povratimo povjerenje koje imaju manje zemlje ako se kaže nema granica. Jer znate, kad pogledate vi samo ove sporazume koje su ratifikovani u Skupštini Srbije i tako se pojavili na našem jeziku prvi put u službenom glasniku, 7 dana posle Tirane krajem 21. godine, vi vidite u tim sporazuma recimo da ima u pojašnjenju pojmova koji se koriste u međunarodnim potpisanim sporazuma izraz državljanstvo. Znači, evo sad hipotetički, da pomislimo da Kosovo se sada želi pristupiti Otvorenom Balkanu. Da li bi neko imao problem s tim kako se između odnosa koji su ovako osjetljivi kako jesu, tumači da je Srbija kao jedan od partnera ima državljanstvo, da li i Kosovo ima državljanstvo? Onda imamo jedan institut koji kaže federacija identifikacionih dokumenata. Zašto federacija? Zar to nije baza podataka elektronskih, kao i svaka druga baza? Federacija asocira na Balkansku uniju i stvara rezervu. I na kraju jedna stvar koja je konkretna, pošto govorimo o činjenicama i govorimo o potencijalnom političkom pritisku, Crnoj Gori je u septembru 3. put stavljena brana na Dobrakovo u zadnje 3 godine. Prvi put vakcine i medicine, kad je počeo COVID, nama svima od Evrope, a posle od Srbije zbog onih problema sa onim ventilatorima. Onda, prošle godine, u septembru, isto zbog žita, poremeća tržišta u Srbiji, moralo se malo zatvoriti, mi prvi to osjetimo. I sada, 3. put u septembru, zbog sirovog mlijeka. Ali nije sirovo mlijeko ukinuto za Severnu Makedoniju. Nije sirovo mlijeko ukinuto za Albaniju, nego za Bosnu, Crnu Goru i Kosovo, zato što mi nećemo Otvoreni Balkan. Znači, to je jedna vrsta ipak političke konotacije. Možda je to mlijeko trebalo i iz Crnoj Gori. Na kraju krajeva to nije poklon, to se plaća. Kao svaka druga roba i uvodi po standardima koji su evropski standardi. Znači, jedna stvar je ekonomski interes. Crna Gora je vrlo kooperativna bila od početka. Uvijek. I nekad čak i na pitanje interesa naših farmera i poljoprivrednih proizvođača. Liberalizujemo carine, priznajemo laboratorije, potpisujemo saradnju inspekcija, saradnju carinske službi, idemo na regionalne projekte SEED, SEED Plus za bespapirnu carinu. Znači, puštamo konkurenciju, da se razumijemo, mi nismo toliko konkurentni, mi smo mali. Naši proizvođači nemaju standardizovane proizvode, nemaju velike količine, nemaju zaštićena imena, brendove. Oni najviše uspiju da prodaju kući u Crnoj Gori, kroz turizam. I ako dođe sad jako velika konkurencija, da mi uvezemo i više, mi u 20. već, mi smo uvezli pola svog bruto domaćeg proizvoda, 50%. Zamislite jednu malu zemlju kao Crna Gora koja zaradi 5.000 miliona bruto domaćeg proizvoda i da 2.500 za uvoz robe. Pa gdje ćeš više? Pa nema šanse da neki farmer preživi ako se pusti još. Jer te velike firme sa tržišta od 18 miliona, koje bi onda došle u Crnu Goru ili u neku drugu zemlju koja je manje konkurentna, pa neće oni uzeti kooperaciju sa domaćim. Oni imaju svoje. Oni će samo jednostavno uvoziti, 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 a mi ćemo zatvarati radna mjesta, fabričice i farme. Znate, ali da to je Evropska unija, onda mi imamo strukturne fondove, pa će nam oni pomagati. A kad idemo u Balkan, prvo nemaš Evropsku uniju da nadgleda vladavinu prava i evropske standarde, a drugo nemaš strukturne fondove. Koja je sigurnost nama? Da onda neće na kraju biti ni nekih granica, nego će prvo biti Balkanska unija, pa onda put ka Evropskoj uniji. Za nas Balkanska unija ima još jedan rizik, a to je, ako ti skineš granice, evo da zamislimo da nema fitosanitarne kontrole na carinskom terminalu na 5 km od Tabanovaca, gdje se prave kolone kamiona koji moraju proći tu kontrolu. Da nema granica uopšte. Jedna stvar prvo, pravi se razlika između putnika i roba. Putnici idu po jednim zakonima, kako se kontrolišu lična dokumenta i mala kola. A druga su
propisi kojima se regulišu kamioni i onda imamo fitoveto i ove zaštite zdravlja ljudi i životinja. Znači, kad neko kaže, jadni turisti čekaju na graničnom prelazu i skuvali su kolima, pa čekaju zbog toga što je infrastruktura uska, a ne zbog toga što mi nećemo da pustimo te turiste brže. Prosto ipak mora da se napravi ona neophodna kontrola koja je međunarodni standard. A kad kažemo kamioni, ministar je rekao, nisam htjela da intervenišem, nekoliko miliona sati koji se onda monetizuje kao gubitak. To se u ekonomskoj teoriji tako ne piča. Znate, koristi se prosječno vrijeme čekanja na granici kamiona. To je međunarodni indikator. I zna se da je po tom istraživanju Svjetske banke koja je bila 2016. godine, prosječno vrijeme čekanje kamiona na našim internim granicama 2 sata. Znači, ne idem ja danas ako imam spremnu robu iz Male Crne Gore na granični prelaz da ja ga odmah izvezem, nego znam, moram da najavim 24 sata ranije, pa moram inspektora da javim, ima samo 16 inspektora Crna Gora, nema 100. Pa da on bude tamo na granici ako ja imam hranu, pa onda moram da razmišljam da to sve uvežem, pa meni kažu ovi iz mesne industrije, mi izvozimo ponedeljkom i četvrtkom. Znači, zna se kojim se danima izvozi, pa da ne čekaš ti 3 dana, nego čekaš ovoliko kao što Svjetska banka dokazala da se prosječno čeka na graničnim prelazima. Sad se čeka upola od toga. Eto. Znači, ali ja kažem, koliko se čekalo prije 10 godina, svi smo mi dali doprinos da to se skraćuje i Evropska unija dala značajno doprinos, jer nam je pomogla da izgradimo mnoge granične prelaze i zajedničke granične prelaze i da dižemo standarde u oblasti carinske službe. A onda jedna stvar, tim završavam. Ako nema granica, sad evo hipotetički da vizualiziramo to, sad nema granica između Srbije i Kosova, nema granica između Srbije i Crne Gore, kao 4 ekonomske slobode, u stvari granice se malo zaboravljaju. Evropska unija neće tolerisati, bez obzira što su mi okruženi Evropskom unijom, neće tolerisati da te robe izlaze u Evropsku uniju bez evropskih standarda. Znači, bit će granice na spoljnim granicama Balkanske unije i to će biti evropski standardi. To mora neko da radi. Ko će to da plati? Ko će to da koordinira? Evo nas balkanski budžet, evo nas balkanska carinska služba. I ko mi neće reći da je to institucionalizacija Balkanske unije? To je carinska unija. Znate, to je nešto što Evropska unija napravila 10 godina posle osnivanja Evropske ekonomske zajednice. I znali su jasno svoj politički projekat i cilj, bili su jedan glas. A mi za to nemamo prethodnu stvar, nemamo povjerenje. Znate. I Crna Gora je 57% od ukupni uvoz, izvoz, pa onda deficit, pa trgovina sa preostalih 5, Crna Gora je 57% u minusu. 57% u minusu. A znate ko je 52% u plusu? Znate. A onda su svi drugi pomalo u plusu. Kosovo 50, pa Bosna 12, pa Makedonija 7, pa Albanija 5. Ali mi 57. Bili smo fair, otvorili smo se, sarađujemo i niko ne može da spočita Crnoj Gori da je ona protiv regionalnih ekonomskih integracija. Apsolutno su za to. Ali u mjeri moguće. Profesorice, ne možda da nas neko ekonomski. Možda da se vratimo, ali hvala vam i izvinjavam se što vas prekidam, ali